Kragujevčani piju u svakom pogledu ispravnu vodu. Analize se vrše svakodnevno na više punktova u sistemu, ali i na samim akumulacijama gde se obavlja kontrola sirove vode. Mi imamo veliku centralnu laboratoriju koja svakodnevno radi na kontroli kvaliteta. Kontrolišemo vodu u gradu, to je ona voda koja je već građanima plasirana sa izvorišta, a istovremeno kontrolišemo i sirovu vodu koja stigne do filtera. Institut za javno zdravlje ipak daje presudni rezultat, a tamo također potvrđuju da je kragujevačka voda u vodovodnom sistemu zdravstveno ispravna. Ni sa Gružanskog jezera kao ni sa Grošničkog jezera nema porasta broja algi, odnosno cijanobakterija, koje su karakteristične za recimo letnji period. Kod nas nema povećenog broja tih bakterija, tako da građani apsolutno mogu da budu mirni i sigurni i da koriste vodu za piće koje distribuira komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija. Bespravna gradnja na obali Gružanskog jezera u takozvanoj sanitarnoj zoni može da ugrozi ispravnost vode i zbog toga Kragujevački vodovod već godinama vodi sudski spor sa namerom da se vikendice i kuće uklone sa ovog područja. Slučaj Užičkog vodovoda, gde je ovakva gradnja uključena u moguće uzročnike zagađenja vode u sistemu, alarmantno upozorava i obavezuje na brzu reakciju nadležnih. Vodovod sa svoje strane preduzeo sve moguće pravne radnje, počeo od obaveštenja Vlade Republike Srbije, onda upozorenja svim nadležnim ministarstvima. Pokrenuli smo razne postupke, odnosno sve moguće postupke pred nadležnim organima, obavestili smo javna tužilaštva, inspekcije, čak i predsjednike opštine Knić i Kragujevac, i očekujemo da sad ovo što se dogodilo, nažalost, možda na neki način nama i pomogne. U Institutu za javno zdravlje označavaju i ribolovce kao potencijalnu opasnost za ispravnost vode. Ja uvek kažem da u toku letnje sezone bude i hiljadu i po ljudi koje pecaju. Svako njih ubaci po kilogram prehrane za pecanje, to je dakle jedna ogromna količina organskog materijala koji snižava kiseonik i upravo doprinosi da se pojave, da se odigravaju anaerobni procesi koji dovode do pojave algi i svih drugih štetnih materija koje otežavaju sam proces prerade vode i poskupljuju. Uprkos izostanku ozbiljnih padavina u proteklih nekoliko meseci, količine vode u akumulacijama su dovoljne za uredno snabdevanje građana.